Bože, upomoći pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gle, zlatno svjetlo izlazi, probljedi tmino iščezni, što bludnjom si nas besputnom već dugo vukla u propast. Vedrinu daj nam svjetlosti, za sebe ti nas očisti, od lažne riječi čuvaj nas, iz duše nam progoni mrak. Nek sav nam tako prođe dan, da jezik ruke ne zgriše, da čiste oči ostanu i prijestup tijela ne takne. Iznad nas Božje oko je, što posve dane gleda nas. On sva nam djela promatra, od rane zore do noći. Sva slava Ocu vječnomu i jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Amen. Objavi mi, Gospodine, jutrom dobrotu svoju. Gospodine, usliši moju molitvu. U vjernosti svojoj prikloni uho mojim vapajima. U pravednosti me svojoj usliši. Ne idi na sud sa slugom svojim, jer nitko živ nije pravedan pred tobom. Jer dušmanin mi dušu progoni, o zemlju pritisnu život moj. U tmine me baci da stanujem, kao oni koji su davno umrli. Duh moj već zamire u meni, srce mi trne u grudima. Spominjem se dana minulih, mislim o svim djelima tvojim. O djelima ruku tvojih razmišljam, ruke svoje za tobom pružam. Duša moja, ko suha zemlja, za tobom žeđa. Usliši me brzo, Gospodine, dah moj već je na izmaku. Lica svojeg predamnom ne skrivaj, da ne postanem kao oni koji u grob silaze. Objavi mi jutrom dobrotu svoju, jer se uzdam u tebe. Put mi kaži kojim ću krenuti, jer k tebi dušu uzdižem. Izbavi me, Gospodine, od mojih dušmana, tebi ja se utječem. Nauči me da vršim volju tvoju, jer ti si Bog moj. Duh tvoj dobri nek me po ravnu putu vodi. Zbog imena svog, Gospodine, poživi me. Zbog svoje pravednosti dušu mi izvedi iz tjeskobe. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Objavi mi, Gospodine, jutrom dobrotu svoju. Gospodin će svratiti na Jeruzalem mir kao rijeku. Veselite se s Jeruzalemom, kličite zbog njega, svi koji ga ljubite. Radujte se, radujte s njime, svi koji ste nad njim tugovali. Nadojte se i nasitite na dojkama utjehe njegove, da se nasišete i nasladite na grudima krepčine njegove. Jer ovako govori Gospodin, evo mir ću na njih kao rijeku svratiti i kao potok nabujali bogatstvo naroda. Dojenčad ću njegovu na rukama nositi i milovati na koljenima. Kao što mati tješi sina, tako ću ja vas utješiti, utješit ćete se u Jeruzalemu. Kad to vidite, srce će vam se radovat i procvašće vam kosti ko mlada trava. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin će svratit na Jeruzalem mir kao rijeku. Bog je naš hvale dostojan. Hvalite Gospodina, jer je dobar. Pjevajte Bogu našem, jer je sladak. Svake hvale On je dostojan. Gospodin gradi Jeruzalem, sabire raspršene Izraelce. On liječi one koji su srca skršena i povija rane njihove. On određuje broj zvijezda, svaku njezinim imenom naziva. Velik je naš Gospodin i svesilan, nema mjere mudrosti njegovoj. Gospodin pridiže ponizne, zlotvore do zemlje snizuje. Pjevajte Gospodinu pjesmu zahvalnu, svirajte na citari Bogu našem. Oblacima On prekriva nebesa i zemlji kišu sprema, daje da po bregovima raste trava i bilje na službu čovjeku. On stoci hranu daje i mladim gavranima kada grakću. Za konjsku snagu On ne mari,
nit mu se mile bedra čovječja. Mili su Gospodinu oni koji se njega boje, koji se uzdaju u dobrotu njegovu. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Bog je naš hvale dostojan. Kratko čitanje s poslanice Rimljanima. Braćo, smatram sve patnje sadašnjega vremena nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. Doista, stvorenje sa svom žudnjom iščekuje ovo objavljenje sinova Božih. Stvorenje je uistinu podvrgnuto iz praznosti, ne po svojoj volji, nego zbog onoga koji ga podvrgnu, ali u nadi. Jer i stvorenje će se osloboditi robovanja, pokvarljivosti, da sudjeluje u slobodi i slavi djece Božje. U bdjenjima noćnim mislim na tebe, Gospodine. U bdjenjima noćnim mislim na tebe, Gospodine. Ti postade meni pomoć. Mislim na tebe, Gospodine. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. U bdjenjima noćnim mislim na tebe, Gospodine. Gospodine, daj svome narodu da okusi spasenje i oprosti nam grijehe. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine, daj svom narodu da okusi spasenje i oprosti nam grijehe. Upravimo svoju molitvu Bogu koji jedini spašava svoj narod i uskliknimo: Ti si, Gospodine, život naš. Blagoslovljen budi, Oče Gospodina našega Isusa Krista. Ti si nas svojom dobrotom nanovo rodio na živu nadu, po uskrsnuću Isusa Krista od mrtvih. Ti si, Gospodine, život naš. U Kristu si nanovo obnovio čovjeka sazdana na svoju sliku, suobliči na slici Sina svoga. Ti si, Gospodine, život naš. Naša su srca zavišću i mržnjom ranjena, razlij u njih ljubav koju Tvoj duh daje. Ti si, Gospodine, život naš. Daj danas besposlenima rada, gladnima kruha, žalostnima radosti, a svim ljudima milosti spasenje. Ti si, Gospodine, život naš. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Daj nam, Gospodine, spasonosno znanje da oslobođeni iz ruku neprijatelja naši, Tebi u sve dane života svoga služimo bez straha. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo Gospodina. Bogu hvala.